U Doboju je načet prolaz, otvorena vrata demokratije. To su uradili ljudi, kao što znate, iz 5 političkih opozicionih partija. Hvala svima, naravno, i građanima Doboja obavezno. Ono što treba da se radi u narednom periodu i što ja očekujem od vlade koja će, nadam se, biti formirana 2022. u novom sazivu i ono što je potrebno ovoj državi, ne samo u Republici Srpskoj, nego i Bosni i Hercegovini, da se izgradi jedan ogroman zatvor, da mafijaše stavimo tamo konačno gdje im je mjesto. Ovi ljudi s moje lijeve i desne strane su također, i dok to ne priznaju, ništa nećemo napraviti ni riješiti, saučesnici svih ovih 30 godina kriminala. Ne govorim o kriminalu gdje su oni također sa vlastima nekad bili u šemama i krali lovu, to me ne zanima, to će da utvrdi sud, tužilaštvo, kad tad, lopta se zavrtila, na terenu, koliko ja vidim, ima više onih koji su u našim dresovima, tako da moraju svi da priznaju da su krali izbore 30 godina. I lijeva i desna strana. Kad to kažu i kad priznaju sebi i građanima Bosne i Hercegovine da je vrijeme da se krene naprijed, onda ćemo imati pomirenje. Oni u ovom momentu mogu i da se ljute na izgovorene riječi. Ja nemam problem s tim. Ja, Narodni pokret Banja Luka zove, znamo gdje idem. Okupit ćemo u Republici Srpskoj generalno sve ljude koji su nastrojeni opoziciono i koje niko ne može kupiti. Ako se sami ne organizuju zajedno sa nama, da ovo društvo dovedemo na jedan novi nivo, zavidan nivo, mi smo spremni da uradimo sve što budemo radili poziciji i opoziciji. CIK je donio odluku, vraću se na tu temu, koja, kao što je kolega Nešić rekao, nije baš zadovoljavajuća. Mi smo očekivali nešto sasvim drugo. Očekivali smo poništenje izbora u kompletnom smislu, što bi značilo poništavanje, ponavljanje, nove kandidature i čitav izborni proces na novo. Također, mi ćemo u roku od 48 sati Apelacionom sudu Bosne i Hercegovine podnijeti žalbu na osnovu toga. Zahtijevat ćemo da se ova odluka preispita, današnja odluka. Nije nam jasno i voljeli bi da nam CIK objasni šta bi se desilo da je CIK utvrdio na 105 od 106 biračkih mjesta nepravilnosti. Da li bi to jedno biračko mjesto spriječilo ponavljanje u kompletnom smislu i procesu? Imamo još nekih pitanja koja će naravno da uslijede u narednom periodu, jer ne znamo kako CIK zamišlja da završi ovu priču. Potrebno je puno više od 14 dana kako zakon nalaže. Tako da, evo, to bi bilo to u principu. Želim vam svako dobro.